Da li je bilo nekih problema što se tiče izvoza? Kako je sve teklo? Dakle, zatvaranje granica u tom smislu je naravno donelo određene poteškoće. Međutim, kada govorimo o osnovnim prehrambenim proizvodima, dakle, država je opet tu omogućila izvoz pojedinih osnovnih životnih namirnica u zemlje u okruženju koje su imale značajnu potrebu za tim proizvodima, a mi smo imali pre svega dovoljno za sobstvene potrebe, pa je li omogućen izvoz i u susedne zemlje, što je i njima bilo od ogromnog značaja. Tako da, mislim da je ovaj period koji je za nama uspešno prevaziđen, svakako i da sada u ovim novim okolnostima apsolutno može nesmetano se radi. Takođe, Ministarstvo poljoprivrede je pokrenulo e-pijacu, dakle, proizvođači su mogli da se prijavljuju, proizvođači pre svega povrća i voća su mogli da se prijavljuju, preko 2000, čini mi se, u vrlo kratkom roku se prijavilo, pa su mogli i na taj način da distribuiraju, to jest plasiraju svoje proizvode, tako da mislim da je ova situacija za nama uspešno okončana i da sad možemo u potpunosti da se posvetimo novim izazovima. Mi znamo da Izvinjavam je... se, i ovog puta je pokazano, dakle, da zaista država vodi računa pre svega o zdravlju ljudi, dakle, zdravlje je bilo na prvom mestu. Sve mere koje su preduzete u vreme vanrednog stanja jesu bile pre svega u interesu da se sačuvaju ljudski životi i ako pogledamo situaciju u drugim daleko razvijenijim zemljama, nije to bio slučaj. Dakle, mi smo zaista uspešno prebrodili ovu krizu. Sve mere koje su preduzimane bile su u cilju čuvanja ljudskih života sa osnovnim prioritetom, dakle, i drago mi je što smo pokazali jedan visok nivo odgovornosti kao država, a isto tako visok nivo svesti i odgovornosti svi mi kao građani. Koliko je izmenjen budžet za poljoprivredu kada je pokrajina u pitanju? Usled ove epidemije, jeli, usled opštih ekonomskih kretanja, došlo je do određene redukcije pokrajinskog budžeta, pa u okviru toga i budžeta Pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Smanjen je budžet negde za oko 10%. Međutim, to nas nije omelo u realizaciji naših osnovnih zacrtanih aktivnosti za ovu budžetsku 2020. godinu, zato što smo mi već početkom godine krenuli sa realizacijom naših konkursnih linija, naših mera agrarne politike na pokrajinskom nivou i već u prvom kvartalu smo realizovali praktično sve najznačajnije konkursne linije, sve najznačajnije mere koje su namenjene i registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima, ali isto tako i jedinicama lokalnih samouprava. Pa smo tako zaključili oko 1150 ugovora sa registrovanim poljoprivrednim gazdinstvima u vrednosti od oko 1.600.000.000 dinara, dakle, investicija u ta gazdinstva. Moram da napomenem da je, ako napravimo jedno poređenje, i to na najbolji način možda oslikava da li smo mi nešto uskraćeni ovim rebalansom. Ja sam uveren da nismo. Iz kog razloga? Ovaj nivo finansijskih sredstava koji smo mi potpisali u prvom kvartalu je veći nego što su prethodne pokrajinske vlade imale u celom budžetskoj godini. Dakle, više nego za celu budžetsku godinu smo mi uradili praktično u ovom prvom kvartalu, kaže, 1.600.000.000 investicija. Poljoprivrednici već realizuju te ugovore, već se isplaćuju sredstva, dakle, oni pravdaju te investicije, pravdaju potpisane ugovore Sekretarijatu za poljoprivredu i već smo nekoliko stotina ugovora i isplatili. Tako da u tom delu apsolutno nesmetano i moram da napomenem takođe bitan segment našeg delovanja, saradnja sa lokalnim samoupravama, dakle, pre svega kada je u pitanju izgradnja i rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže, tu smo takođe potpisali preko 100 ugovora sa lokalnim samoupravama, ukupne vrednosti takođe blizu 1.600.000.000 dinara, najznačajnija, kaže, mera upravo tiče se vodovodne i kanalizacione mreže, ali isto tako atarski putevi, otresišta, uklanjanje divljih deponija sa državnog zemljišta. Moram da napomenem činjenicu i dobru saradnju evo i sa gradom Zrenjaninom. Imali smo priliku i da obiđemo atarske puteve koji su se radili na teritoriji grada Zrenjanina. Ovo je možda i prilika da pomenem da smo evo u ovom mandatu četvorogodišnjem imali zajedničke investicije oko 250 miliona dinara sa gradom Zrenjaninom. Od toga oko 130 miliona dinara je uloženo u atarske puteve i otresišta. Dakle, radilo se i u katastarskim opštinama i Stajićevo i Perlez i Orlovat i Botoš, dakle, Taraš takođe, sve te katastarske opštine su na ovaj način dobile uređene atarske puteve, a neke i otresišta i to jeste prilika, dakle, da predstavimo naše mere i saradnju sa lokalnim samoupravama. Kada govorimo o poljoprivrednim gazdinstvima, dakle, ono što je najznačajnije jeste da smo
u okviru ovih 1150 ugovora najznačajnije interesovanje je bilo sa poljoprivrednicima koji su kupovali opremu i sisteme za navodnjavanje. Blizu 750 miliona dinara investicija u nove sisteme i opremu za navodnjavanje. Od izuzetnog značaja, i to jeste jedan od fokusa u našem delovanju od formiranja ove pokrajinske vlade, za ove 4 godine zajedno s poljoprivrednicima investirali smo preko 3,6 milijardi dinara u nabavku novih sistema i opreme za navodnjavanje. Na taj način imamo navodnjavanje na novih preko 21.000 hektara pod sistemima za navodnjavanje. Dakle, verujem da je to izuzetan efekat. Ako tome dodamo činjenicu da imamo značajne ulaganja u regionalne sisteme i podsisteme za navodnjavanje preko Abu Dhabi fonda za razvoj, nešto što je kapitalnog, višedecenijskog karaktera, moram da napomenem da smo prvu fazu uspešno realizovali. Zapravo, mi smo to odmah po formiranju ove vlade sebi zadali za zadatak da kompletiramo projektno-tehničku dokumentaciju i da krenemo u realizaciju. Već 2017. godine krenuli smo sa realizacijom prve faze, ona je uspešno okončana, 12 projekata, druga faza, kompletno projektno-tehnička dokumentacija pripremljena, ove godine očekuje se početak realizacije te druge faze, ukupno to je 30 projekata, ukupne vrednosti oko 60 miliona eura. Na taj način omogućit ćemo dovod vode na novih oko 105.000 hektara parcela. Dakle, s jedne strane govorimo o ovim kapitalnim infrastrukturnim projektima, dakle, omogućava se dovod vode na nove parcele na kojima nije bilo moguće jeli navodnjavati, a sa druge strane, kroz subvencije podržavamo poljoprivrednike da kupe nove sisteme i da se nakače na tu kanalsku mrežu koja je zapravo u funkciji i navodnjavanja.